Svake godine opština Šid tradicionalno organizuje prijem za najbolje đake sa teritorije cele opštine. Tako je bilo i danas kada ih je u svečanoj sali najpre pozdravio predsednik opštine Šid Zoran Semenović, čestitao na dosadašnjem i poželeo mnogo uspeha u budućem školovanju i radu. Potom je usledila dodela poklona. I ove godine tradicionalno predsednik opštine Šid organizuje prijem za učenike, najbolje učenike završnih razreda osnovnih i srednjih škola. Ove godine smo imali 31 učenika iz 5 osnovnih škola, jedne muzičke škole i dve srednje škole sa teritorije opštine Šid. Mnoge od te dece smo već i podržavali u odlasku na njihova takmičenja, tako da to su uspešna deca koja su ostvarila izuzetne rezultate u svom dosadašnjem školu. I naravno mi ispred opštine Šid nadamo se da će nastaviti da nižu uspehe, a mi ćemo biti tu da ih koliko toliko podržimo. U društvu najboljih danas su se na prijemu našla naša uspešna deca iz osnovnih škola Branko Radičević i Sremski front iz Šida, Bukaradžić iz Adaševaca, Filip Višnjić iz Morovića i Sava Šumanović iz Erdevika. Zatim iz srednjih škola Nikola Tesla i gimnazije Sava Šumanović i iz osnovne muzičke škole Filip Višnjić. Išao sam tu na neka takmičenja i kao 5-0 i to je to. Iz čega, iz kojih predmeta? Što iz istorije, malo ono, sve 4 godine volim jednostavno i malo na engleski, ali nije to nešto je proteklo kako treba. Šta planiraš da upišeš sad? Planiram da idem na onaj fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu i upisat ću primijenjeno softversko inženjerstvo, ako Bog da da prođe. Dobila sam zato što sam đak generacije i išla sam godinama na takmičenja na razne iz prirodnih i društvenih nauka. U kojim naukama si bolje? Pa možda prirodne zbog fizike, pošto sam to najviše išla. I do kog nivoa si stigla? Pa najviše treća nagrada na državnom. I šta planiraš sad da upišeš? Medicinu. Sve pohvale za opštinu Šid, koja je ove godine omogućila da najbolja deca iz naše opštine, pored knjige čokolade, dobiju na poklon i novčani deo nagrade. Ovo svakako može biti podstrek i nekoj drugoj dobroj i vrednoj deci da se sledeće godine izbore i budu u društvu najboljih.